Ruski istoričar Milovan Matić, Teslin biograf u najnovijoj knjizi Tesla u izdanju izdavačke kuće Bečkerek sa više od 200 fotografija u hronološkom poretku predstavljen je naučnik i čovek koji je osvetlio planetu. Uz autorski tekst istraživača fizičara Milovana Matića utkana je priča o poreklu, naučnom i privatnom usponu, idejama i pronalascima o Tesli kao veoma aktivnoj i harmoničnoj ličnosti svog vremena. U saradnji sa Teslinom naučnom fondacijom Milovan Matić radit će na izradi udžbenika za upotrebu u školskom programu u Sjedinjenim Američkim Državama. Jedan vrlo ozbiljan i lep i težak zadatak radi udžbenike za američke studente i srednjoškolice. Nedavno sam potpisao ugovor sa Teslinom naučnom fondacijom iz Filadelfije. Sam sam sebi odredio rokove do kraja godine da ubacimo Nikolu Teslu u američki školski sistem, srednjoškolski i univerzitetski. 45 škola srednjih je potpisalo i 18 univerziteta. U Srbiji bit će tu i u Nemačkoj i u Francuskoj. U Srbiji se javila škola iz Jagodine i ja sam, evo, pre juče je razgovarao sa Vesnom Rinković, direktorom Ruske srednje škole, da li bi ona to prihvatila, ona rekla sa zadovoljstvom, ako nam ministarstvo odobri. Mislim da će ministarstvo to odobriti, znači, pošto sam ja tu možda bi održao neki čas, kao što sam već imao kod njih neke časove, tako da bi mi ubacili Nikolu Teslu u američki školu. Ja mislim da to je najbolji način, to jeste najsporiji način, ali za 10 godina, 20 godina, ta deca će biti ministri, političari, direktori, pa će reći, e, ovi Srbi su okej momci, jer mi sva zvačimo za loše momke kod njih. Tako da, to je tako spori projekat, ali verujem da će biti uspešan i sad upravo, znači, počeo sam, imam rok do nove godine, dobio sam američku vizu, ići ću tamo na štampanje, to će biti tamo, bit će na srpskom i na engleskom i na nemačkom, na svim jezicima sveta. O učesnicima na projektu Matić kaže. U tom projektu učestvuju, pored mene, još 3-4 glavna američka autora, Mike Seifer, koga sam imao prilike da upoznam 2006. godine, i Gary Peterson, oni će pisati određena poglavlja. Ja ću biti nosilac projekta, knjiga će biti pod mojim imenom. Na kraju da podsjetimo, na Teslinoj memorialnoj konferenciji Bežični prenos električne energije Teslina laboratorija Colorado Springs, koja je održana u Njujorku, januara meseca ove godine dodeljene su nagrade najzaslužnijim pojedincima i saradnicima Tesline naučne fondacije. Jedan od dobitnika medalje je i Milovan Matić kao najpoznatiji Teslin biograf.